koji na Allahovom putu mrtvi su, ne, oni su živi, ali vi to ne osjećate. Ovaj kuranski ajet je ispisan gotovo na svakom šehidskom nišanu. Kažem gotovo. Jeste na nišanima bosanskih šehida koji su dali svoje živote u ovoj zadnjoj agresiji. Međutim, ima i onih šehida koji su dali svoje živote i prije. Ali Allah opet najbolje zna. Šahid ili šehid je svjedok. Biće svjedoci svog vremena i oni će biti, ako Bog da, svjedoci nas ovdje. I prije, i ako Bog da, u buduće. Mi smo se danas okupili i okupljali se, i ako Bog da, nastojimo da se okupimo. Kaže alejhi selam, pohvali nekoga u njegovom prisustvu, propastit ćeš ga. A ne molim Allaha dželešanu da vas ne upropasti time da se ne uzoholite. Iz razloga što ću vas jednim dijelom pohvaliti. Podvinci su jedan od džemata koji na jedan dostojanstven način, evo već godina, daju svoj doprinos u izlasku na šehidsko mezarje. Delegacija koja je danas s nama ovdje, neki od njih su prvi put, neki od njih su i prošle godine bili, pa evo su se i uvjerili da se džemate Podvinaca trude da odvoje dio svog vremena. Kažem dio jer nam je to nešto sasvim malo u odnosu šta su ovi ljudi koji su dali svoje živote, dali najvrijednije ono što imaju, jer ništa danas vrijednije od života nema. Ako izuzmemo zdravlje, dok je čovjek živ, zdravlje mu je najveće bogatstvo. Kako psihičko, tako i fizičko zdravlje. Jer kaže alejhi selam, najveće bogatstvo je bogatstvo duše. A čovjek koji u duši zadovoljan, makoliko imao, on je zadovoljan. Ako nije, da ne znam ti koliko ima, kako alejhi selam kaže, da ima zlata koliko je brdo Uhud, njemu je malo. Pa i dva opet je njemu malo. Stoga mi trebamo biti zadovoljni u našem životu, jer evo slobodu koju mi ma kakva da je uživamo, treba jednim dijelom da zahvalimo ljudima koji su dali svoje živote kako sada tako i prije. U ovom džematu su ukopana 5 šehida. To su Alijegić Rešad, Fišek Nusret, Kaljun Fahrudin, Mušić. Esad nije ovdje ukopan, nego je ukopan na području Bugojna, jer je dole živio, dole je život izgubio i dole je ukopan. Njegova je porodica odavde, njegovo je porijeklo odavde. Ispahić Sead. I ne mogu da preskočim Hasanković Dževada, čija je supruga ovdje i čija su djeca ovdje nastanjeni. A on je ukopan, kao što dobro znate, na šehidskom mezarju Potočarju Srebrenici. Imami Međlisa Islamske zajednice i Gračanica su proučili hatmu šehidima, koja će biti danas poklanjena, ako Bog da, posle podne namaza u džamijama gdje se obavlja džuma namaz. Tokom mjeseca Ramazana je ovdje ustaljena praksa da se održava mukabela. Da Allah dželešanu nagradi se one koji su odvajali